Nakon što je vlada Republike Srpske najavila da će zaposlenim u opštini Bileća uplatiti dvije minimalne plate, radnici su odustali od najavljenog štrajka. Međutim, i zaposleni i rukovodstvo opštine kažu da je ta pomoć samo kratkoročno rješenje, a da se Bileća i dalje nalazi u teškoj situaciji. Predstavnici radnika opštine Bileća kažu da su zahvalni vladi jer im je najavila uplatiti dvije minimalne bruto plate, zbog čega su odustali od najavljenog štrajka upozorenja. Međutim, sada očekuju da će rukovodstvo opštine i republička vlast pronaći trajno rješenje jer su dugovanja prema zaposlenim i dalje milionska. Svakako pomoć koja u ovom trenutku znači i dosta, ali ne rješava neke probleme. Mi ćemo vrlo vjerovatno u narednom periodu opet biti u sličnom problemu, jer su dugovanja za plate velika, mislim da u ovom trenutku ukupno oko 1,5 miliona maraka. Da je pomoć vlade prema radnicima dobro došla, kaže i načelnik odjeljenja za financije Miljan Milićević, ali kako navodi, naslijeđeni dugovi i dalje su teret opštine, koja sama to ne može riješiti. Ova pomoć, da se razumijemo, ide, odnosno dio plate ide na tekuće račune radnika, ne na račun opštine. Račun opštine ostaje i dalje u blokadi. Ovo je samo jedan vid pomoći i mi smo zahvalni na tome, ali pomoći koja nam u ovom momentu ne znači ništa bez nekog sistemskog rješenja za opštinu Bileća. Mi dalje ostajemo blokirani, mi smo 22. ove godine bili skoro 1,000,000 maraka u blokadi, imamo još nekih blokada 170.000, dolaze blokade, ono što sam najavio u javnosti, dolaze ostale presute na izvršenje i na naplatu. Uglavnom, vrlo je teška finansijska situacija i dalje, račun ostaje u blokadi, ne mogu korisnici socijalne pomoći, nisu u prilici da osjete finansijsku pomoć vlade ni ostala udruženja, odnosno građani opštine Bileće. Prethodna vlast u Bileći ostavila iza sebe preko 20 miliona maraka duga, kao i preveliki broj zaposlenih. U lokalnoj upravi kažu da su krenuli sa novom sistematizacijom prema kojoj će biti smanjen broj radnika.